Stanje u Ćupriji je epidemiološki alarmantno. Bolnički kapaciteti se ubrzano popunjavaju, a među obolelima ima i dece i mlađih ljudi. Za samo 15 dana broj zaraženih se duplirao. 15. februara smo imali 40 pacijenata na COVID odeljenjima, danas imamo 92 pacijenata koji zahtevaju bolničko lečenje. Pored toga, veliki je broj ambulantnih pregleda i veliki je broj ljudi koji su upućeni na kućno lečenje. Konkretno, juče bilo 100 pregleda u COVID ambulanti opšte bolnice u Ćupriji. U Ćuprijskoj bolnici je za COVID pacijente izdvojeno 120 kreveta i kapaciteti su skoro popunjeni, a pacijenti su u srednje teškom i teškom stanju. Starosne dobe više nema, pravila u početku je važilo neko pravilo stari pacijenti, sad jednostavno imamo ljudi od 40 godina i mlađe ljude, znači nema pravila. Iz štaba za vanredne situacije u Ćupriji najavljuju da će pojačati kontrolu rada ugostiteljskih objekata, jer je upravo jedan od najvećih problema veće okupljanje ljudi. Takođe se apeluje na građane da se pridržavaju svih mera zaštite kako se ne bi ponovio decembarski scenario, kada je u Pomoravskom okrugu od posledica COVID-19 preminulo gotovo 200 ljudi.